A šta se sve može pronaći na vaskršnjem pazaru, u nastavku će nam otkriti naša Mileva. Da, Majda, sve do 15. aprila na Velikoj pijaci održava se vaskršnji pazar gdje mnogi izlagači predstavljaju različite proizvode, ukrase sa simbolima Vaskrsa, boje, ali i ostalo. Od 8 do 15 sati Biljana Jovović, PR menadžerka tržnice, sa mnom za početak. Dobro jutro, Biljana. Dobro jutro i dobrodošli na Veliku pijacu. Da, počeo je vaskršnji pazar. Je li već veća zainteresovanost? Pa tako je počeo. Evo, mogu reći da iz dana u dan je sve veća zainteresovanost naših kupaca. Veoma je dobra ponuda ove godine. Zaista se tražilo mjesto više, što nas raduje, jer prosto znamo onda da radimo dobro stvari i da svake godine u stvari su naši prodavci zadovoljni, jer puno od ovih prodavaca koji su ovdje izlagača su bili i prethodnih godina. Interesovanje će naravno, kako se praznik primiče, biti sve veće. Tako da to je prosto uobičajeno, ali kažem, već ove šarenilo boja sve privlači, praznici su ti koji nas mame i na radost i na kupovinu, tako da eto. Koliko je izlagača ove godine? Pa 30 izlagača je, jer već su nam se ponovo priključili neki novi, tako da će biti jedno 30. Pa ajde da vidimo do prvog štanda šta sve imamo u ponudi. Sa nama je također izlagač. Dobro jutro, predstavite se. Joši Cvjetlana. Drago nam je. Šta vi ovog jutra sve nudite zainteresovanim kupcima? Pa imamo velik asortiman ovih ukrasnih detalja za Vaskrs, Uskrs. Znači, na našem štandu možete naći za svakog po nešto. Šta najčešće privlači pažnju? Evo, da počnemo od najmlađih. Šta najmlađi najviše vole? Mlađu populaciju, najinteresantniji su možda ovi cirkoni. Vaskršnji nakit. Jeste, da malo dekorišu ta jaja, da je to malo modernije, savremenije. Ova starija populacija većinom poručuju za ove standardne boje. To su vam ove... Koliko koštaju boje ove godine? Jedna kesica je 10 centi, mada imamo i farbu makedonsku koja košta 30 centi. Znači ona je možda malo i kvalitetnija u odnosu na ovu. Ostali ukrasi vidimo ovdje. Ostali ukrasi, pa ima baš veliki izbor. To su većinom ukrasi namijenjeni za korpe. Koliko su korpice? Korpice imamo, evo možete... Imamo, znači, veće, manje, zavisi sad ko šta traži. Od 10 do 5, 2, 3, znači, baš ima veliki izbor. Kakva je zainteresovanost? Jeste li zadovoljni? Pa ovo je nekako, kako da kažem, tek početak. Nadamo se da će biti sve u redu, da će to... poći kako treba i da ćemo imati mušterija. Ovdje ste do 15. aprila, je li tako? Koliko i traje vaskršnji pazar? Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Polagano, idemo i dalje. Sa nama je dakle Biljana Jovović, PR tržnice i pijaca. Biljo, evo, prolazimo i kroz ostale štandove. Rekli ste oko 30 izlagača, raznovrsna ponuda svakog dana od 8 do 15 sati, je li tako? Tako je, zaista je raznovrsna ponuda. Tu ima i ručnih radova, ima naravno boje za jaje, ukrasi, za trpezu, za kuću i da kažemo, po cijeloj pijaci smo ukrasili je ovim vaskršnjim ukrasima. Jesu li se mijenjale cijene u odnosu na prethodnu godinu? Jesu li visočije ove godine? Pa, svakako bi vam to bolje odgovorili prodavci nego ja. Koliko sam ja mogla da primijetim, čini mi se da su otprilike na istom nivou kao i prošle godine. Što se zakupa tiče, to je isto, naravno, ne samo kao prošle godine, već i ranije. Tako da zaista je lijepa i bogata ponuda. Nadam se da će svi sugrađani pronaći nešto za sebe i svoju porodicu ovdje. Ono što moram naglasiti i podsjetiti da pijaca rade svakog dana u godini i tako će biti i za praznike i u nedjelju. Tako da svi oni koji ne... Hoće li biti skraćenog vremena tokom praznika? Hoće, naravno, i nedjeljom i u dane praznika nešto malo kraće radi, ali za zelene pijace to je bukvalno sat vremena. Zelene pijace su otvorene od 6 do 15 časova, tako da svi oni koji ne stignu ovih dana do pred sam Vaskrs mogu doći i potrgovati sve ono što im je potrebno na pijaci, a naravno i ove... Očekujete li sada i veće gužve, kako to uvijek biva prije praznika? Apsolutno.
apsolutno da, očekujemo, to je uobičajeno za sve praznike, tako da, evo, kažemo, kod nas je karakteristično da možda nekih datuma u godini uvijek imamo, jeli, posle, kada su plate, kada su penzije i naravno praznici su posebno aktualni na pijaci. Biljo, tako je, osjeća se. Biljo, hvala najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala vama puno što ste došli. Vaskršnji pazar na Velikoj pijaci do 15. aprila od 8 do 15 sati možete pronaći raznorazne ukrase sa simbolima Vaskrsa. Podsjetiću i da za sve vjernike rimokatoličke vjeroispovijesti koji slave Vaskrs iz Ministarstva rada i socijalnog staranja je saopšteno da su neradni dani petak, 7. april, nedelja 9. i ponedeljak 10. april. Vaskršnji pazar trajeće do 15. aprila od 8 do 15.